Uvaženi gledaoci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio-televizije. Pratite vijesti. Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježavaju spomen na svetu mučenicu Marinu, u narodu poznatu kao Ognjena Marija. Mošti ove svetiteljke počivaju u manastiru Svete Marine u Albaniji na planini Longa iznad Ohridskog jezera. Praznik Ognjena Marija kao i praznici svetiteljki koje slijede u avgustu Blaga Marija i Trnova petka u crkvenom kalendaru nije upisan crvenim slovima, ali je među veoma poštovanim praznicima u srpskom narodu. Ime ove svetiteljke posebno se poštuje među ženama, tako da se tog dana ne posluje ni u kući ni u polju, a u narodu se kaže da tog dana ne valja ni konac u iglu udenuti. Prema narodnom vjerovanju Sveta Marina pali i kažnjava ognjem i kao Sveti Ilija koji kažnjava gromom, ona spada u ognjevite svece. Sveta mučenica Marina rodom je iz Antiohije, krstila se u 12. godini, rano je ostala bez majke, a otac ju je, kada je saznao da je hrišćanka, otjerao od kuće. Ognjenu Mariju neke pravoslavne porodice obilježavaju kao krsnu slavu. Inicijativu za smjenu sa mjesta predsjednika Pozitivne Crne Gore, koju su potpisali članovi predsjedništva te partije, Darko Pajović komentariše kao opstrukciju dogovora oko podrške manjinskoj vlasti u Podgorici. Pajović je u saopštenju iznio oštre optužbe na račun partijskih kolega. On piše da je podnošenje inicijative u sred pregovora za smjenu DPS-a u Podgorici tužno, jadno i sramotno. Član predsjedništva Pozitivne Crne Gore Dritan Abazović, jedan od potpisnika inicijative za smjenu predsjednika stranke Darka Pajovića, kazao je da je inicijativa za smjenu Pajovića opravdana, ali da je cilj onih koji su je učinili dostupnom javnosti da nanesu štetu pregovorima opozicije i koalicije Evropsko lice Podgorice o formiranju manjinske vlasti u glavnom gradu. Izjava glavnog tužioca za istragu o trgovini ljudskim organima na Kosovu i Metohiji 1999. godine Clinta Williamsona da će lideri takozvane OVK biti optuženi za zločine nad Srbima i nealbancima otkriva da će se na listi optuženih za ratne zločine naći bivši vođa takozvane OVK, premijer samozvanog Kosova Hašim Tači i još 10 članova OVK, piše Blic. Izvor Blica iz vlade Srbije je rekao i da se ne treba iznenaditi ukoliko se pred novim sudom za zločine OVK budu pokrenuli i postupci za trgovinu organima. Izvještaj tužioca Williamsona je vrlo pozitivan za Srbiju i predstavlja jako značajnu stvar. Pun značaj vidjeće se kada dođe vrijeme podizanja optužnice, dodao je izvor Beogradskog dnevnika. Izvještajem glavnog tužioca za istragu o trgovini ljudskim organima na Kosovu i Metohiji 1999. godine Clinta Williamsona, koji govori o zločinima takozvane OVK, dekonstruisana je kosovska laž, ocjenjuje bečki dnevnik Prese. Predugo se Kosovo pozivalo na pravedni oslobodilački rat u kojem je nešto kao ratni zločin bilo nemoguće. Kako je to lijepa životna laž, ali je laž, prema stanju stvari danas više niko ozbiljno ne može osporiti da je OVK činila zločine, ističe Listu s jutrašnjem izdanju. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa izraelskim ambasadorom Josefom Levijem da Srbija poštuje pravo države Izrael na postojanje i miran život njenih građana. Vučić i Levi su povodom sukoba na Bliskom istoku izrazili nadu da će se situacija riješiti mirnim putem i da će doći do normalizacije svakodnevnog života, saopštila je vlada Srbije. Najmanje 19 ljudi je ubijeno, a oko 125 je ranjeno kada je rano jutros granatirana škola Ujedinjenih nacija u pojasu Gaze, u kojoj se sklonilo više od 3000 palestinskih izbjeglica, saopštili su zvaničnici Svetske organizacije. Škola u izbjegličkom logoru, druga koju su izraelske snage granatirale od početka ofanzive, pogođena je u pojačanim izraelskim napadima 23. dana ofanzive na pojas Gaze, koju kontroliše islamistički Hamas. Najmanje 19 je ubijenih u borbama na istoku Ukrajine. Avdiivka, 10 kilometara sjeverno od Donjecka, ponovo je pod kontrolom ukrajinskih snaga. 7 tenkova prešlo je rusku granicu kod Dibrovke, tvrdi Kijev. 3 ljudi je poginulo, a više stotina je bilo prinuđeno da se evakuiše zbog poplava u kojima je potopljeno više sela u Bugarskoj i Rumuniji. U Bugarskoj su obilne padavine pogodile region grada Gabrova u centralnom dijelu zemlje i izazvale poplave. Jedna 61-godišnjakinja je stradala, a jedna osoba je nestala, prenio je Associated Press. U Rumuniji su u poplavama na više lokacija u zemlji stradale 2 osobe, od kojih je jedan 72-godišnji muškarac, saopštio ministar unutrašnjih poslova Gabriel Oprea. Vrijeme u Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno, krajem dana i u noćnim satima mjestimično kiša, povremeno pljuskovi i grmljavina, vjetar slab do umjereno, sredine dana u pojačanju, na udare i jak južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske radio-televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.